ovo što mi danas vidimo, što smo svi u velikoj panici, nerazumevanju, svi stradamo i to, osjećamo ogromnu nevolju, a ne razumijemo šta je. U strahu i stresu svi, u stvari se dešava sukob dve koncepcije vladanja svijetom. Nekrofilna zapadna, zasnovana da vladaju svijetom putem ratova, putem mržnje, i kineska biofilija. Pa upravo i ova sada pandemija, ova pošast koja nas je zadesila, krenula iz Kine. Pa znam, ali tu se postavlja pitanje, krenulo iz Kine, a u Kini nemaju te posljedice. Drugo, Kina nikad nije jača nego sada, a Zapad je propada. Sve slabiji. Truo. Amerika, vidite šta je za Ameriku. To su strašne stvari i treba razumjeti šta se dešava. A to je da se Amerika, u Americi postoje objektivisti i libertarijanci. Objektivisti smatraju da treba stvarati ratove, da se vlada ratovima, treba rušiti zdravlje, slaviti, međutim to je prevaziđena koncepcija, jedna generalizowana. Javlja se nova koncepcija od Trumpa i Bidena, nova koncepcija. I tu je sukob. Šta je Kina? Kina je natalitet. Kina je brojnost. Dobro. Kina je mladost. Kina je rad. Kina je disciplina. Uvažavanje svakog čovjeka. Podrška. A šta je Amerika? Suprotno sve. Pogledajmo ovdje duboku državu u Srbiji. Radi se o tim veljama, nevoljama koji sve čine da ostane kao ranije, da bude haos, da bude ludnica, da bude mržnja, da oni ostanu tu, da mogu da pljačkaju, da mogu... Tu se radi, ja to znam dobro, i u upotrebi muških i ženskih tela, erotizaciji. Recimo, jedan ministar bosanski, neću njegovo ime da spominjem, nisu njegova deca kriva, on je slao u zatvore ministre koji su imali zgodne žene, da dođe do njihovih žena, kao Kaligula. Tu su oni navikli, a dolaze lako do ženskih i muških tela. Nevidljivo sve. Do bogatstva i oni ni po koju cenu neće od toga da osupe. U stanju su sve da poubijaju, da tako. Pazite, to je eros koji je u pitanju, hedonizam je vrlo, hormoni su vrlo opasna stvar. Kad oni, podobni za manipulaciju. Da, hormoni su vrlo opasna stvar. Oni manipulišu hormonima i hormoni stvaraju neviđene stvari i strasti. Kina je pretvorila Srbiju u veliko građevinarstvo. Sve gradi. Onda Kinezi ovdje investiraju. U Afriku, zapadna Evropa investira 5%. 95% investira je Kina. Ona investira i u Latinsku Ameriku. Šta može Amerika da uradi protiv Kine? Mora da se duboko promeni. To uzima vreme i pitanje da li može, jer tamo ima zadrtih ljudi.